Ovo su vesti za 26. februar 2021. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi uhapsili su PV starog 36 godina zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nepostupanje po zdravstvenim propisima za vreme epidemije. Policija je sinoć oko 21 sat u vreme zabrane rada ugostiteljskih objekata u jednom lokalu u glavnoj ulici zatekla 15 osoba bez zaštitnih sredstava u skladu sa epidemiološkim merama koji su prisustovali skupu koji je, kako se sumnja, organizovao PV. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi. Zbog nepoštovanja epidemioloških mera, komunalna inspekcija je svim osobama zatečenim u ugostiteljskom objektu izrekla novčane kazne. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji intenzivnim operativnim radom rasvetlili su tešku krađu počinjenu u decembru prošle godine na jednom gradilištu u Inđiji. Sumnja se da je 39-godišnji muškarac sa područja Zemuna ukrao dve radne mašine u vlasništvu firme koja je izvodila radove. Mašine, čija se vrednost procenjuje na oko 450.000 dinara, policija je pronašla na području Zemuna i vratila oštećenoj firmi. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška krađa, protiv 39-godišnjaka biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. U Srbiji je u posljednja 24 sata od posljedica COVID-19 preminulo još 16 osoba. Od 14.128 testiranih osoba, 3.339 je pozitivno. Krizni štab je zbog pogoršane epidemijske situacije odlučio da tokom predstojećeg vikenda ugostitelji i tržni centri rade do 14 sati. Nova sednica kriznog štaba biće održana u ponedeljak, na kojoj će biti razmatrani efekti ove odluke. Prehrambene prodavnice za vikend će raditi kao i do sada do 21 sat. Štab je odlučio da medicinske i veterinarske ordinacije, laboratorije i apoteke i za vikend rade uobičajeno, dok će na benzinskim pumpama posle 14 sati moći samo da se toči gorivo. Uslužne delatnosti, poput frizera, kozmetičara, radit će kao i do sada. Dostava hrane obavljaće se redovno, bez šalterske prodaje. Na teritoriji opštine Stara Pazova je za jedan dan registrovano novih 17 osoba zaraženih virusom COVID-19. Trenutno je aktivno 175 slučaja, saznaje radiotelevizija Stara Pazova na osnovu podataka nadležnog zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice. Ispred COVID ambulante u Staroj Pazovi ponovo su proteklih dana primetne gužve. Sada se oko 100 pacijenata javlja i posebno brine što se povećao broj takozvanih prvih pregleda. Sa druge strane, nastavlja se imunizacija stanovništva na lokalu. Od ove nedelje stanovnicima je dostupna i vakcina proizvođača AstraZeneca. Iz lokalnog doma zdravlja apeluju na poštovanje propisanih preventivnih mera. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić upoznao je danas predstavnike Srba sa Kosova i Metohije sa situacijom pred dolazak specijalnog predstavnika Evropske unije za dijalog Miroslava Lajčaka, ali i najavio da će Srbija značajno novčano pomoći srpskom narodu na Kosovu i Metohiji i nastaviti da ulaže u važne projekte. Predsednik Srbije najavio je da će posebnu finansijsku pomoć dobiti svi građani koji žive na Kosmetu, i to nezaposleni po 200 evra, dok će svi zaposleni kao i svako dete dobiti po 100 evra. Od juče važi novi cenovnik za korišćenje autoputeva u Srbiji, a cena putarine za naplatne stanice formirana je na osnovu cene po kilometru, dužini relacije autoputa pod naplatom i kategoriji vozila uz korekciju od 1,8%, a u zavisnosti od deonice, plaćaće se od 10 do 30 dinara više nego do sada. Za kamione izdatak je veći od 50 do 160 dinara. Od Beograda do Preševa za teretnjake će umjesto 8.750 cena biti 8.910 dinara, i to je najznačajnija promjena. I u kategoriji automobila najveća razlika je na deonici između Beograda i Preševa, gdje će naknada umjesto 1.460 sada biti 1.490 dinara.
Tako će za vozila A kategorije putarina na deonici Beograd-Dimitrovgrad i Beograd-Čačak biti povećena za 10 dinara, dok na deonicama Beograd-Šid i Beograd-Subotica ostaje nepromenjena, a slično je i za druge kategorije vozila. Učenici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke juče su održali javni čas u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Javni čas je sastavni deo nastave u muzičkoj školi. Jednomesečno već 10 godina koliko škola Ljubinka Lazića zvanično funkcioniše, deca predstavljaju znanje i veštine stečene u toku svog muzičkog školovanja. Učenici klavira, gitare, tambure, violine, flaute i kontrabasa su izveli dela klasične muzike, popularnih svetskih i domaćih kompozitora, ali i narodne pesme, a među 32 tačke videli su se budući profesionalci koji su u svom osnovnom muzičkom obrazovanju uspešno savladali kompozicije predviđene za srednjoškolce. Ljubinko Lazić, osnivač muzičke škole u Vojki, koja ove godine obeležava jednu deceniju rada, bio je zadovoljan velikim odzivom publike na drugom javnom času koji je održan u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Najavljuje da će tokom cele godine koncerti klasične muzike biti u znaku ovog jubileja. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine u saradnji sa opštinskim Crvenim krstom nastavlja sa akcijama dobrovoljnog davanja krvi. U subotu 27. februara svi zdravi punoletni sugrađani darovati krv mogu u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u vremenu od 9 do 13 časova. Crveni krst Stara Pazova obaveštava dobrovoljne davaoce krvi da su registrovani kao prioritetna grupa za vakcinaciju protiv COVID-19, a prijavu za vakcinaciju mogu popuniti preko portala elektronske uprave. Sutra će biti pretežno oblačno i osetno hladnije, ponegde sa slabom kišom, a na visokim planinama krajem dana i slab sneg. Vetar umeren, povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od 2 do 8, a maksimalna dnevna od 10 do 17 stepeni. Pratili ste vesti za petak 26. februar. Hvala vam na pažnji.